Stanovi za izbjegle i raseljene u Bijeljini su izgrađeni u naselju Amajlije u okviru projekta zatvaranja kolektivnih centara i alternativnog smještaja, a ukupna vrijednost radova sa opremanjem osnovnim namještajem je 833.000 maraka. Bila sam do Daytona na Boračko jezero Dolovi, opština Konjic, potom smo izašli u Višegrad, 7,5 godina sam bila u kolektivnom centru, poslije toga sve do danas Danile sam, stanujem privatno. I eto, na neki način dočekali smo i ovo, ne mogu ni da vjerujem. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik i direktor Republičkog sekretarijata za raseljena lica i migracije Davor Čordaš presjekli su vrpcu na zgradi sa stanovima za izbjegla i raseljena lica izgrađene putem osiguranja javnih stambenih rješenja CEP 2 koji se realizuju uz pomoć kredita koji otplaćuje Republika Srpska i međunarodnih donatora. Riječ je o takozvanom CEP 2 projektu, to su kreditne sredstva koje vlada Republike Srpske se zadužila kroz Evropske banke za razvoj za 18 miliona eura, a lokalna zajednica je sudjelovala sa nekih 11 miliona eura. I to uvijek treba znači da je to značajan doprinos i lokalne zajednice. Dodik je u Bijeljini izjavio i da je republička vlast u ovom gradu do sada izgradila 5 zgrada sa ukupno 56 stanova namijenjenih izbjeglim i raseljenim licima. Po onom narodu je bolje ikad nego nikada riješiti to stambeno pitanje, što kaže narod, krov nad glavom, i to je to. Nastavit ćemo to da radimo, vjerujemo da ćemo dalje osmisliti finansiranje kako bi nastavili da i onima koji još čekaju da to pitanje riješi. On je naveo i da će sredstva za rješavanje stambenog pitanja ovih kategorija stanovništva biti kao i do sada izdvojena iz budžeta Srpske, donacija, kredita, te istakao i ulogu lokalne zajednice koja obezbjeđuje lokaciju i komunalnu infrastrukturu.